Osjećanka Ivana Šojat, autorica više zbirki priča, poezije i nekoliko romana, među kojima je višestruko nagrađivani roman Unterstadt, u svom novom romanu Štajga ili Put u maglu, piše o napuštenoj, zapuštenoj i žalosnoj Štajgi, odnosno željezničkoj stanici u Vinkovcima. Vinkovci su bili jedno od najvažnijih željezničkih čvorišta, putničkih čvorišta, i tu je znalo proći godišnje i 18 milijuna ljudi. Međutim, danas, a ranije se događa danas, glavni junak Andrija, šef kolodvora, je vrlo razočaran branitelj koji poslije rata shvaća da taj kolodvor koji je preživio sve ratove, sada nakon Domovinskog rata u miru počinje trunuti, ostavljen, zaboravljen, zapušten, neslikovit. S takvog učmalog mjesta svi odlaze, a rijetko tko dolazi. Sve je vrlo sumorno, ovo je jedan vrlo, vrlo snažan psihološki roman sa gustim tkanjem teksta, s mnogo likova, s mnogo prizora, ali je on statičan u pozitivnom smislu jer je vrlo misaon, jer mi jesmo u takvom društvu koje je statično, odnosno taj kolodvor jest mjesto s kojeg su iščezle sve one stare uspomene. Autorica je osobno vezana uz Vinkovce kamo je odlazila s bakom. Razloga ima, kada sam krenula čeprkati sam shvatila zapravo da ima gomilu izuzetno zanimljive povijesti i da zapravo bi Vinkovci mogli utjeloviti sudbinu Slavonije, novovijeku, zapravo čak i dobrog dijela Hrvatske. Glavni lik Andrija autoričen je alter ego. I mnogo toga što Andrija govori, tako i ja razmišljam. Znači, jednostavno sam se ugurala u njega i zapravo po mnogo čemu nalikujemo. Jednako tako, znači, dragovoljci Domovinskog rata i zapravo duboko razočarani onim što smo dobili. Ivana Šojat ovim romanom ponovno pokazuje zašto je vrsna književnica. Prvo, ona je sjajna pripovjedačica, dakle, i njen prvi roman koji je dobio brojne nagrade pokazuje da ona ima izuzetno epsku snagu pripovijedanja. Mi znamo o kojem se romanu radi, Unterstadt, dakle o romanu o jednoj osječkoj obitelji germanskih korijena. Zna razvijati radnju raznim rukavcima, a ovaj roman je možda ponešto specifičan jer je usporen, ali u onom pozitivnom smislu, baš je psihološki dosta isprepleten raznim mislima ljudi koji su na tom kolodvoru, koji zapravo više nemaju jedno drugima što reći. Djeca su im otišli u inozemstvo, eto tu stoje, čekaju taj neki vlak zadnji. I moram reći da me ovaj roman podsjeća na Beckettovu dramu Svršetak igre, što govori naravno o dramskoj snazi ovoga romana. Ivana Šojat autorica je i dva romana za mlade koji su tiskani prošle i ove godine, Zmajevi koji ne lete i Oblak čvoraka. Ja sam shvatila da eventualno moram skratiti tu svoju famoznu ogromnu rečenicu koja zna biti zamorna i odraslim čitateljima i ići u nešto kraće sažetije rečenice koje će okupirati pažnju čitatelja. I onda je sve krenulo samo po sebi. Evo sad već lagano radim na trećem romanu za mlade. Romani su izvrsno primljeni i prihvaćeni. Imala sam u subotu promociju u knjižnici Čitateljski klub mladih. Me ugostio u Osijeku. Dakle, to mi je poticaj da nastavim. Znači, nisam bez veze utrošila vrijeme i nije bez veze oboreno jedno stablo, recimo, da se tiska ta knjiga. I kad piše za mlade, Ivana Šojat otvara teške teme poput nasilja, narkomanije ili anoreksije. U nastajanju je i treći roman za mlade. Ja sam od onih koji misle da čovjek treba o svemu razgovarati. Da svijet postaje lakši i jednostavniji ako sjednimo i kažemo što nas muči umjesto guranja po tepih. Ovdje je još jedna od tema o kojoj roditelji ne vole razgovarati, a ne vole ni mladi, a to je tema bulimije i anoreksije. Tema pogrešnih ideala koje namećemo mladima vezano uz izgled. Znači, sve one fotografije savršenih osoba koje oni vide po časopisima, to su retuširane, photoshopirane fotografije, to su namještene, potpuno neprirodne persone kojima ti mladi puni bubuljica u pubertetu kada im krenu rast nosevi, kada se krenu i naglo rasti. Jednostavno ih ispune teškim kompleksima. E sada taj roman, znači, će ići u borbu protiv kompleksa koje mladi ne bi trebali osjećati.
Odaberite za čitanje neku od knjiga Ivane Švat i njome obilježite završetak 2021. godine koju je Ministarstvo kulture i medija proglasilo godinom čitanja.